Za Rože je jako važno da na predstojećim predsjedničkim izborima u Crnoj Gori pobjedi kandidat vladajuće partije kako bi Bošnjačka stranka nastavila kurs kojim je krenula, rekao je za radioteleviziju Novi Pazar predsjednik Bošnjačke stranke Rafet Husović. Ova stranka je na sinoć održanoj sjednici u Podgorici izabrala i novo rukovodstvo tog gradskog odbora koji će, kako su saopštili, biti nosilac kampanje za predstojeće lokalne izbore u prestonici Crne Gore. Roža je od 90. godina tas na vagi kada su u pitanju republički izbori ove godine i lokalni republički izbori. Pa evo imamo 15. aprila izbore za predsjednika države. Dobro ste zapazili, zadnjih 20. godina zaista nekako su ti glasovi odlučivali i parlamentarnu vlast, a svakako i ko će da bude predsjednik države Crne Gore. Ništa novo, očekujemo da ovo partnerstvo koje smo gradili svi ovih godina nastavimo, da Roža odlučno stane i za onog kandidata parlamentarne, tako reći, većine u Crnoj Gori i da sigurno sa jednim dobrim radom u ovih narednih mjeseci i nekoliko dana, koliko nam je ostalo, sve uradimo kako bi naš zajednički kandidat pobjedio 15. aprila. Ono što je jako važno za Rožaje, i mislim da već građani to prepoznaju, i Rožaje i naša dijaspora ovdje, jeste da nastavimo ovaj kurs koji je započela Bošnjačka stranka, a to znači da nam je neophodna pobjeda u maju mjesecu i ja sam tu zaista optimista. Nakon svega što smo uradili, očekujemo i podršku dijaspore i očekujemo jedan dobar rezultat u Rožajama u maju na lokalnim izborima.